imam izuzetnu čast da danas pozdravim predstavnike Fondacije Blica, koji su svojim karavanom koji putuje već neko vreme u Srbiji stigli i u našu bolnicu i kao 43. po redu opšta bolnica, odnosno porodilišta u Srbiji, dobijamo donaciju aparata za rano otkrivanje eventualnog oštećenja sluha kod novorođenčadi. Velika je zadovoljstvo što od danas možemo da koristimo ovaj aparat, zahvaljujući donaciji Fondacije Blica, zahvaljujući pokroviteljstvu Ministarstva zdravlja i medijskim pokroviteljima, odnosno pokrovitelju Radio Televiziji Srbije. Meni je želja da se ovaj aparat koristi najviše u bolnici i to više puta u toku dana i da nalazi ovog aparata budu uvek uredni, da naša deca budu zdrava i da dobro čuju. Značaj aparata je ogroman, imajući u vidu da blagovremeno otkrivanje urođenog oštećenja sluha, brzim lečenjem i adekvatnim lečenjem, deca se vraćaju u život normalna, neće trpeti nikakve posljedice i neće imati nikakvih konsekvenci zbog onoga što do sada nismo mogli da detektujemo blagovremeno i da blagovremeno otkrivamo. Zahvaljujem se ovoj donaciji i kažu još jednom, nadamo se da će takvih donacija biti i dalje, da će naše bebe, pošto se spremamo da uđemo u Evropu, imati bar evropske uslove za početak svog života.